Kulturnom centru Mesnička prikazan film Izgubljeno dugme. Nova edicija Croatia Recordsa donosi 101 tamburaški hit. Dostupno reizdanje antologije legendarnog džez glazbenika Boška Petrovića. Di se sakrila, nova pjesma Petra Radanovića. Zagrebačke projekcije DOR filmova u Kulturnom centru Mesnička nastavile su se i kroz listopad. Nakon već 26 projekcija 5. listopada gledali smo film Ljuljuška, a 12. listopada film Čovjek i drvo. Jučerašnji treći termin bio je rezerviran za Izgubljeno dugme, film koji je 2015. godine osvojio DORF nagradu za najbolji regionalni film. Ti budi srećan san, što si preko puta. Film Izgubljeno dugme proizašao iz radionice autorskog trojca kojeg čine Robert Bubalo, Mario Vukadin i Renato Tonković. Oni su tijekom 5 godina istraživanja razgovarali s brojnim sugovornicima poput Gorana Bregovića, Željka Bebeka, Alena Islamovića i mnogim drugima. Kruži polu Evropom i zato. Rezultat petogodišnjeg rada je film koji prati spektakularan i tragičan životni put Gorana Ipe Ivandića, bubnjara jedne od najpopularnijih jugoslavenskih rock grupa Bijelog dugmeta, a razotkriva kako Ipe Ivandić zaglavio u zatvoru te se bavi tajnom njegove smrti. Izgubljeno dugme je snimano na više lokacija: u Londonu, Zagrebu, Beču, Beogradu, Sarajevu, Budimpešti i Varešu. Proći sunčanom stranom. Otišao je pjevli kad se bude, kao da u šetnju nekud kreće. Najveći hitovi izvorne, ali i novokomponirane tamburaške glazbe našli su se na novoj kompilaciji 101 hit tambure iz nove edicije Croatia Recordsa. Tambura je kao instrument jedna od najvećih ostavština naših krajeva, a kroz razvoj tradicije i kulture postala je popularna na područjima Slavonije, Baranje, Srijema, Bačke, no i preko Zagorja i Gorskog Kotara sve do Dalmacije, Istre i Kvarnera. Jer znam da si ti moja sreća i mir ljubavi, sajda moje ti si sve. 101 hit tambure donosi presjek bogatog tamburaškog kataloga Jugotona, odnosno Croatia Recordsa. Novo izdanje sadrži izvedbe nekih od najvećih pjevača tog žanra, poput Krunoslava Kiće Slabinca, Šime Jovanovca, Vere Svobode, Zvonka Bogdana i Borisa Čirega Šparca, te nezaboravnih tamburaških bendova kao što su Zlatni Dukati, Slavonske Lole, Zvona, Kristali, najbolji hrvatski tamburaši, Mladi 6 i Patrija. Od modernih interpretatora tamburaške glazbe tu su Baruni, Gazde, Mejaši, Vranac, Bosutski Bećari, Džentlmeni i mnogi drugi. Najveće dame tamburaške scene predstavljaju Marta Nikolin, Viktorija Kulišić-Đenka i Cecilija, a na novoj kompilaciji nalaze se i glazbenici kojima je tamburaški stil bio samo dio bogate diskografije, poput Ive Robića, Vice Vukova, Doris Dragović i Đuke Čajića. Što to ima u ljudima tužno, da ulaze u tuđe živote? Tko to živi u prošlosti mojoj, a još nije umro sramote? 101 hit tambure idealan je podsjetnik na bogata desetljeća tamburaške glazbe, a nalazi se na svim modernim uređajima za slušanje glazbe, baš kao i dosadašnje izdanje iz edicije 101 hit, koja je do sada donijela rock, tulum i hitove 80-ih. Najveće hitove tamburaške glazbe tako možete pronaći na svim vodećim svjetskim streaming servisima. A ne bi slatko, ne bi bilo da se nije krilo. A ovo je Zorica. Pojma ne. Vibrafonist svjetske reputacije, naš najveći promotor džeza, urednik brojnih TV i radijskih postaja, diskograf i pedagog, sve to neponovljivi Boško Petrović, čija je velika karijera sažeta na 4 CD-a bogato opremljenog reizdanja njegove antologije. Boško je brojnim nastupima, skladbama i izdanjima zadužio domaću, ali i svjetsku džez scenu. U raznim formacijama kao što su Zagreb Jazz Quartet, Zagreb Jazz Quintet, BP Non-Convertible All Stars, Boško Petrović i Damir Dičić Big Band, BP Convention i Boško Petrović Trio, proputovao je cijeli svijet.
Boško je tijekom karijere bilježio i suradnje s velikanima blues i jazz scene, među kojima se ističu Louis Armstrong, Dizzy Gillespie, John Lewis, Art Farmer, Joe Pass, Stan Getz, Johnny Griffin, Georgie Frayne, Michel Legrand i brojni drugi. U prostoru BP kluba domaća publika je uživala u izvedbama uglednih džezera koji su upravo zbog Boška počeli nastupati u tom kultnom zagrebačkom klubu. Izvedbe dijela koja se nalaze na četvorostrukom CD izdanju pokazuju Boškovu skladateljsku nadarenost, svestranost i njegovo iznimno instrumentalističko umijeće. Reizdanje antologije Boška Petrovića dostupno je na svim prodajnim mjestima Croatia Recordsa kao i na web shopu. Još pamtim miris nje, do neba zanesem, sve čuti se na nju. Sakrila je sve, ko školjka bisere, i nigdi nema je. U meni gori sve od želje, čekam da prođu te nevere. A ja je još uvijek tražim, ko zna di se sakrila. Ona je nebo i moje sunce, ona je dar života mog. A ja je još uvijek tražim, ko zna di se sakrila. Sve lipe stvari brzo prođu i ostanu nam sjećanja. U sobi prazno je, otvorim prozore da uđe malo svjetla. Nekad mi se učini da je blizu, potrčim, a sve je samo san. U meni gori sve od želje, čekam da prođu te nevere. A ja je još uvijek tražim, ko zna di se sakrila. Ona je nebo i moje sunce, ona je dar života mog. A ja još uvijek tražim, ona je nebo i moje sunce, ona je dar života mog.